Nije na odmet, možda i ponoviti, možda neki gledalci kasnije uključili u blokada autokomanda je počela pre sat vremena i 3 minuta. Ne znam da li mi građani Beograda su se okupili da blokiraju autoput zbog Vučićeve izdaje Kosova i Metohije, kako sami govore. Tokom same blokade, mi smo i koristili priliku da razgovaramo sa učesnicima blokade, razgovarali smo sa liderom pokreta Ljubovera Nada Nemanjom Šarovićem, razgovarali smo sa gospodinom Andrejem Hadžimirićem iz pokreta za preporod, također razgovarali smo sa Mladenom Radovićem iz pokreta Obraz, koji je pozvao na proteste i u petak da se dođe sa srpskim zastavama, zastavama Rusije i da taj protest preraste u... Evo upravo učesnici pokušavaju da blokiraju i treću traku. Upravo i treća traka blokirana. Trenutku kompletan autoput je blokiran kod autokomande. Deo učesnika, vidite, prelazi i u druge trake. Više stotina građana večeras protestuje protiv izdaje Kosova i Metohije od strane Aleksandra Vučića. Podelite video snimak, podelite ga sa prijateljima, podelite ga na društvenim mrežama, pozovite prijatelja, zaprate kanal Media Group 011. Pratite i na Faktor kanalu, pustili smo link na chatu gde možete da odete i da zapratite Faktor kanal, to je naš rezervni položaj, alternativni kanal u slučaju blokade kanala Media Group 011.